Dobroveče, gledate Art mašinu. Rijetko se dešava u našoj zemlji da se na naslovnim stranama novina pojavljuju neke vijesti iz kulture, specijalno da se nešto bune kulturni djelatnici. Zato je baš privuklo pažnju svih kulturnjaka kad se pojavio nacrt zakona o pozorišnoj djelatnosti i neka vrsta pobune među ljudima koji se bave pozorištem. Sasvim logično, o tome govorimo u večerašnjoj Art mašini. Sa nama su Predrag Bjelošević, direktor Dječjeg pozorišta Republike Srpske i Boris Šavija, glumac iz Narodnog pozorišta. Evo, održano je već i nekoliko javnih rasprava na ovu temu. Mi ćemo pokušati neku vrstu televizijske javne rasprave da održimo. Rekoh već, Boris Šavija, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. I Predrag Bjelošević, dobroveče, dobrodošli u Art mašinu. Dobroveče. Evo, za početak, šta je toliko sporno da su ljudi koji se bave pozorištem reagovali na nacrt zakona? Boris. Pa, mislim da mora baš da se desi onako jedna krupna stvar i da to ne odgovara ljudima u pozorištu, znači da je taj zakon koji smo mi dobili jako loš, na koji smo mi reagovali, odnosno i upravnik i naš umjetnički direktor su slali nekakve amandmane, slali su nekakve svoje predloge i od tih predloga ništa nije usvojeno nisu u stvari popravljene te stvari koje smo mi tražili od ljudi koji su krojili taj zakon da se poprave. Zbog toga je došlo do javne rasprave nakon izglasavanja zakona o pozorištu u Skupštini. Pa evo, vlast je ponudila zapravo da se održe javne rasprave. Čini se sutra ili preko sutra ističe tih mjesec dana koliko je odobreno da traju javne rasprave. Predrag, koliko ste vi učestvovali u svemu tome? Pa ja sam učestvovao, dva puta sam bio kao član radne grupe za izradu tog zakona. Mislim da je možda bilo jedno 4 sastanka, nisam bio na 2, ne znam šta, zbog čega, nebitno. I mi smo na posljednjem sastanku radne grupe, koji je bio dosta žučan, moram da kažem, ukazali na određene stvari koje svako od nas bi mijenjao na svoj način, ali to je 15 ljudi i ti 15 ljudi stalno iznosi neke svoje vizije i mislim da bi se taj zakon mnogo bolje uradio sa 5 ljudi znalaca i da sam nije otišao toliko u širinu ta priča. Na kraju očekivali smo da će u ministarstvu da već prema tim sugestijama na kraju isprave dorade taj ponuđeni prednacrt i da će nas pozvati kao radnu grupu da mi konačno vidimo taj završni finalni tekst i da damo svoje mišljenje. Do tog nije došlo. Ne znam zbog čega se tako žurilo, što je sve tako rađeno ishitreno. Nacrt je otišao u Skupštinu, svi znamo kakva je sudbina i mi se osjećamo neki način prevareni koji smo u radnoj grupi, ljudi iz pozorišta, prevareni od strane radne grupe i svih nas koji na neki način smo i odgovorna lica u tim pozorištima. To ne znači da bi se mi uvijek složili u svim pitanjima. To je normalno, apsolutno, jer pozorište je širi pojam od određenih segmenata u pozorištu. Ali ovaj zakon upravo, on treba da donese sve one bitne elemente za razvoj pozorišne umjetnosti u Republici Srpskoj i da pojedinačno po segmentima ukaže šta je to pozorište javno, šta su to pozorišne grupe, šta znači samostalni pozorišni umjetnik, šta znači pozorišni umjetnici, što podrazumijeva umjetnike iz kuće. Međutim, toga je vrlo malo objašnjeno. Naravno, znači to je samo pobrojano. I da, to je tako. I pogotovo ja koji dolazim ispred Dječjeg pozorišta Republike Srpske, gdje je naša osnovna odlika lutkarska umjetnost. U članu 2 se već pominje u pozorišnoj umjetnosti i lutkarstvo.
I tu je kraj da, tog pomena. I tu je kraj pomena. A na u članu gdje se pominju pozorišni umjetnici, nema ni jednog lutkarskog pozorišnog umjetnika kao specifičnost te kuće. Dakle, a ja sam to ukazivao, upravo to su neke stvari na kojima sam ja insistirao. Ili insistirao sam na pozorišnom muzeju i pozorišnim muzejima u množini. Ne zato što u Dječjem pozorištu Republike Srpske postoji muzej pozorišnih lutaka, nego zato što kao civilizovani ljudi i ljudi od kulture, od pozorišta, svi mi, ja mislim da valjda imamo toliko svijesti da je potrebno da ostane u jednom pozorišnom muzeju zapisano svo to blago i duhovno i i glumačko i sve ono što je vezano za pozorište u jednom pozorišnom muzeju, da ima, da postoji istorija. Mi znamo da je pozorište i da predstava traje jedan trenutak. Jedan trenutak u vremenu i da je svaka predstava premijera faktički i da ljudi, glumci koji se pojave danas već drugi, mi bi mogli gledati svaki drugi, treći dan istu predstavu i ona će možda biti na neki način drugačija. Ali o toj predstavi, učešće drugih umjetnika, učešće, kompletan utisak o predstavi, sve ono što je prati, morao bi da nekakav, ne arhiv, da nego pozoriš, tako je, pozorišni muzej da ima. Mislim da je, pogotovo poslije dosta uspjeha i Narodnog pozorišta, Dječjeg pozorišta i pojedinih drugih amaterskih pozorišta, na kraju svi gradovi imaju neku pozorišnu istoriju, da bi se to trebalo, da je vrijeme da sabere u jedan pozorišni muzej. Pa bilo bi lijepo. Evo, pošto naš studio nije dovoljno veliki da se u njega smjeste svi gosti koji bi trebalo da pričaju o ovoj temi, mi smo napravili prilog, razgovarali smo sa ljudima iz drugih sredina, sa ljudima iz ministarstva, pa otprilike da sumiramo šta se sve do sada dešavalo, pa ćemo nastaviti razgovor. Težište interesovanja pozorišne javnosti u vezi sa nacrtom zakona o pozorišnoj djelatnosti odnosi se na one odredbe koje se bave glumcima, odnosno svim onim umjetnicima koji su noseći stup pozorišne djelatnosti. Iz budžeta Republike Srpske platu prima oko 150 pozorišnih radnika. Zakon je pretrpio, ajde da kažem, više formalne neke stvari. Prosto morao se uskladiti jer je išao u Republičkom sekretarijatu za zakonodavstvo, pa Ministarstvu financija, pa svi su oni davali neke svoje primjedbe, svi su pokušali da ugrade nešto u taj zakon. Tako da je on pretrpio izmjene, ali opet kažem, ne treba sada oko toga praviti velike probleme. Jednostavno, zakon je u nacrtu. Tu smo, imamo dovoljno vremena da sve eventualne primjedbe utkamo u taj zakon. Nakon radne grupe zakon je usaglašavan sa već postojećim zakonskim rješenjima, a potom upućen sekretarijatu za zakonodavstvo. Bio je objavljen na sajtu ministarstva od 3. do 19. novembra 2015. godine. Kako nije bilo nikakvih primjedbi, nacrt zakona je pušten u skupštinsku proceduru. Nakon javne rasprave u Narodnom pozorištu sledit će javne rasprave u drugim kulturnim centrima u Republici Srpskoj. U javnosti je izazvala se velika pompa, naravno onaj neke stvari koje navode se, smatramo i mi, ako su nam to sugerisali poslanici da nije u redu, a tiče se uvredljivog karaktera ili šta ja znam, ako su nam naveli glumci, ako su nam naveli pozorišni radnici, ako su kroz štampu, kroz medije nam upućivali takve primjedbe, smatramo da je naše da ih dobro saslušamo i dobro razmislimo da li taj član treba uopće da stoji. Jedna od spornih odredbi je ona koja predviđa da umjetnički direktor, da bi obavljao tu funkciju, treba da ima 20 godina radnog staža. Nađite mi neko radno mjesto u Republici Srpskoj ili bilo gdje je propisano da neko mora imati 20 godina radnog iskustva. Ili to ministarstvo pokušava da zaštiti nas, odnosno pozorišta, od, ne daj Bože, nekih loših umjetničkih direktora. Ja ne znam ni jednog upravnika pozorišta koji bi bio toliko lud da sebi za umjetničkog direktora postavi ili predloži neko ko to ne zna, ne umije ili nije stručan da radi. Sporno je neophodno pismeno odobrenje radnicima pozorišta od strane direktora za angažmane van pozorišne kuće, što se pravda usaglašavanjem sa novim zakonom o radu. Zakoni moraju da se usklade sa zakonom o radu. Tako je propisano, to je vrlo jasno i tu
u tim stvarima mi nećemo, znači čak smo dali slobodu da može u saglasnost direktora, ukoliko se odradi ono što je, znači, njegova dužnost i obaveza, ima pravo da bude angažovan, ali mora prethodno da pribavi saglasnost. Glumac u svojoj matičnoj kući, kada dobije raspored, kada izađe da je na podijeli, to je svetinja. On nema koga šta da pita, on mora biti. On mora biti u minus spreman na probu, mora doći na predstavu. On zna ukoliko ne dođe, da mora platiti cijelu predstavu, da on dobija otkaz, da je on izvrgnut ruglu, da visi tamo na tabli. To se, nema potrebe da se direktoru daju neke ingerencije koje on možda zloupotrebi. Mi nikad ne znamo, ja poznajem Baroša, poznajem Novakovića, poznajem ljude, s njima imam najbolji odnos, ali ja nikad ne znam, ja ne mislim se ovim poslom baviti još 2 godine. Otkud znamo ko može doći, ko može da zloupotrebi to. Osim toga, nacrt podrazumijeva odlučivanje direktora pozorišta o repertoaru, što dovodi u pitanje autonomiju umjetničkog rada. On mora da bude dobar menadžer, da pronađe sredstva, da pozorište ima dobre odnose sa ministarstvom, da bude ta poveznica, da pozorište obezbjeđuje materijalno. Umjetnički direktor je taj koji se brine o repertoaru. Da o repertoaru odlučuje i umjetnički savjet, pa čak i upravni odbor. To su tri tijela koje treba da razmišljaju o repertoaru i tu dolazi do određene konfuzije, do nesporazuma. Nacrt zakona o pozorišnoj djelatnosti otvara mogućnost za osnivanje pozorišta od strane javnih ustanova i privatnih lica. Postoji mišljenje da bi vlada morala u većoj mjeri da se uključi u osnivanje i finansiranje rada pozorišnih ustanova u svim većim gradovima Republike Srpske. Nismo mi na tom stupnju da imamo dovoljno jakih privatnika koji toliko vole pozorišnu umjetnost da bi otvorili i pozorište. Prosto to je tako. Možda u ovom momentu nema tih mogućnosti i uslova, ali otvorili smo mogućnost za u budućnosti da se, ukoliko neko bude želio, jer već smo imali nekih inicijativa, da ima sve zakonski omogućeno da može da otvori pozorište. Pa evo, vi ovdje u Banja Luci imate udruženje građana koje se zove Pozorište Jazavac. Oni nisu pozorište, oni su udruženje građana. Ali da im je zakon omogućio, oni bi mogli biti, znači, registrovani kao pozorište. Naveli smo samo neke od spornih odredbi zakona. Njih svakako ima više. Ipak ono što ohrabruje jeste da je kulturna javnost itekako zainteresovana za njegov sadržaj i da će prije donošenja konačne verzije zakona biti organizovane javne debate, što svakako jeste ključan preduslov za kvalitetno zakonsko rješenje. I evo, te javne debate su održane. Bila je jedna u Banja Luci, jedna u Bijeljini, jedna u Trebinju. Ljudi su se bunili svako za ono što njih boli i oko amaterskih pozorišta i oko lokalnih zajednica i finansiranja i odnosa glumac, upravnik pozorišta, angažmana u drugim kućama. Iz vaše perspektive, evo recimo Boris, iz glumačke perspektive, šta je najspornije u ovom zakonu? Pa ima tu nekoliko tačaka koje su... Mislim, cijeli taj zakon ima mnogo tačaka koje su sporne ne samo za glumca. Koje su zapravo proizvoljne i poprilično nejasne. Koje kao da je skrojio neko ko pozorištu nema baš mnogo veze. Evo, mogu ja sad da vam pročitam, ja se izvinjavam, nešto što je član 3, što je pri samom vrhu i trebalo bi da je jako važno. Pozorište je to i to i institucija samostalno u sastavljanju i stvaranju programa kojim se afirmiše visoka kultura i prave umjetničke vrijednosti. Ko će nam reći šta je visoka kultura i prave umjetničke vrijednosti? Pa inače, postoji takav doživlja, ja bih ga nazvao potpuno pogrešnim, da pozorište treba da predstavlja neko... Šta je na kraju krajeva visoka kultura? Da to pozorište nije nikakvo mjesto nikakvog elitizma, niti treba da bude mjesto nekakve izdvojene visokointelektualne skupine koja tu dolazi. Pozorište treba da djeluje u momentu na ljude, mislim, na cijeli grad. Ne postoji tu nikakve kaste koje su više obrazovane, koje zaslužuju da idu u pozorište. Ja mislim da je to potpuno jedna, onako da kažem, nebuloza što se tiče toga. Da uopšte takav, pa i ljudi čak kod nas imaju, to je nekakva vrsta straha od... A pozorište je bilo uvijek i u svojoj istoriji nekakva stvar koja se tiče običnog puka, koji bi trebalo da bude ta... Po svojoj suštini je bilo to koje se obraća tim nekakvim običnim građanima. Znači, mislim da je to,
da je to potpuno onako jedna glupost. Da se uopšte pozorište tretira kao mjesto nekakvog visokog elitizma. Dobro, ovo je bila samo ilustracija jezika kojim je to napisano. Ja vas molim da se vratite na to šta smeta glumcima. Ima nekoliko tačaka tu. Prvo piše tamo da, što smo već imali priliku da vidimo u prilogu, kaže umjetnički direktor ne može da bude neko ko nema 20 godina radnog staža. Znači da niko ko je završio Banja Lučku akademiju, pošto sam ja prva klasa Banja Lučke akademije, upisao sam 98-99. Znači da niko od nas, od moje prve generacije... Ja se izvinjam, zar nije 9. na 2000? Ne. 98-99. Prva klasa Banja Lučke akademije. Znači meni da recimo imam nekakvu ambiciju kao što nemam da budem umjetnički direktor, ja to ne bih mogao. I pored svojih, recimo, eto ja već od druge godine igram u pozorište. Mislim, nisu godine staža te koje su presudne i koje ti mogu dati kvalifikaciju da ti budeš na takvom mjestu. To su prije svega tvoje obrazovanje, tvoj odnos prema poslu. Valjda bi trebalo tako da se to klasifikuje. Da nisu godine u stvari te koje su presudne i koje nekome daju kvalifikaciju da baš on, zato što ima 20 godina, može da bude na tom mjestu. Mislim da je to ovako jedna vrhunska nebuloza. Dalje. Postoji taj jedan član, ne znam sad, mislim, jako mi je teško, ja sam čovjek glumac, nisam pravnik, pa mi je teško u tim aktima uopšte da se snalazim i u tom administrativnom, u tom nekakvom birokratskom jeziku, ali ima tamo jedna stavka u kojoj kaže da glumac, da bi radio u drugom pozorištu, mora da dobije pismenu potvrdu od svog upravnika. I tu je dosta kolega s pravom našlo da je to jedna jako sporna tačka. Već ste čuli, već je Aleksandar Stojković objasnio da je svakom glumcu, mislim, njegova kuća, svaka predstava koja dobije, svaki zadatak, po tome se na kraju krajeva biraju ljudi, biraju se glumci koji imaju tu vrstu etike, koji imaju tu vrstu poštovanja prema pozorištu, prije svega svom, prema svojoj, kako da kažem, prema svom zanatu i prema svojoj kući, da će njima biti primarno to što dobiju zadatak u svojoj pozorišnoj kući. Ne treba meni niko da raspolaže mojim slobodnim vremenom. Ja imam dovoljno časti, dovoljno razuma, zato sam tu na kraju krajeva, što svoj zadatak koji dobijem u kući, da tome pristupam, mislim da mi je to na kraju krajeva sve. Meni je moja kuća, pozorišna moja kuća. Ja nikad ne bih radio neki projekat na uštrb svoje pozorišne kuće u kojoj, evo rekoh, i porodične kuće, može se tako reći. Tako da mislim da taj član može, mislim, možeš da budeš u dobrom odnosu sa svojim pretpostavljenima, a može se desiti da neko, pazite, radi se samo 4 predstave, recimo u sezoni. I od ti može se desiti da glumac ima jednu, dvije, 4, može se desiti da nema ni jednu te sezone. Što on treba da radi? Ako je kojim slučajem u nemilosti upravnika kojem je u ovom slučaju dato da odlučuje o njegovoj sudbini, da odlučuje o njegovom slobodnom vremenu, šta taj čovjek da radi? Šta ćemo onda, šta ćemo sa filmovima, sa reklamama? Šta ćemo sa svim tim? Kako to da se reguliše? Kako uopšte može neko da ti da dozvolu kako ćeš ti da upravljaš svojim sobstvenim slobodnim vremenom? Nama je posle objašnjeno da je to u skladu sa zakonom o radu, koji opet mora da nađe neko svoje prilagođenje. Mislim, jako je, kad se priča o pozorištu, jako je teško u stvari ozakoniti nešto
kao što je pozorište. Jako je teško napraviti jedan dobar zakon za nešto što je istovremeno i tako vidljivo i tako konkretno, mislim, događa se pred vašim očima, ali istovremeno ima nešto što je tu eterično, nešto što je neopipljivo, nešto što prosto ne možeš da staviš u nekakve administrativne stege, u nekakve čvrsto postavljene stvari. Mislim da treba da se napravi zakon koji će biti jasan, ali neće ometati ljude da rade svoj posao. Da, ali evo dok vi pričate, Predrag onako odmahuje glavom. Zbog čega? Sad ću reći. Ja slušam Borisa kao tipičnog predstavnika umjetnika. Ja moram reći, ja sam takav bio jednim dijelom prije nešto sam na ovoj funkciji na kojoj jesam zbog toga što sam se bavio pisanjem cijeli život, što se kaže. Ali čovjek dođe u drugu neku poziciju i onda počne da shvata i neke druge stvari. Ja čak mogu da razumijem strah taj glumaca, ali ja samo postavljam pitanje, a kad ste vi imali iskustvo negativno sa vašim direktorom ili kad su moji glumci imali sa mnom negativno iskustvo u smislu da igraju u nekom pozorištu? Znate kako? Ja do sad ne znam da li je to postalo u ranijem zakonu. Yes. Ja do sad nisam imao nikakva negativna iskustva na moju veliku sreću, ali mi ne pravimo ovaj zakon za vrijeme u kojem će biti upravnik s kojim ja imam, na primjer, dobre odnose i koji je razuman čovjek. Može doći neko ko će reći čekaj, ja tebi ne dozvoljavam da radiš. To se znači ne pravi za trenutno stvari kakve su. Može neko doći ko će to zloupotrijebiti. Zbog toga se treba napraviti ta stvar drugačije. To se samo može proširiti eventualno ako se tako osjećaju glumci. Ali ne samo tu, nisu u pitanju glumci. Riječ je o svim zaposlenim u pozorištima. Niko, niste vi samo glumci. To me naljutilo onda na raspravi, sam rekao, niste narcisi. Sad mogu da objasnim zašto. Jer niko nije govorio ni o jednom članu, nego samo glumci o glumačkom problemu. Zar je moguće da ne govorite o pozorišnim umjetnicima? Jer oni su drugi, reditelj, dramaturg, scenograf, kostimograf, tako dalje. Danas je rediteljski teatar, nije glumački teatar. Od 20. vijeka je rediteljski teatar. I to s početka 20. vijeka. Promijenili se stvari. Glumci su osnova, bez glumaca se ne može. Apsolutno to ko misli, taj nije normalan. Ali moramo vidjeti i te druge ljude. Znači, ovaj zakon se odnosi na sve pozorišne umjetnike, ali i na sve pozorišne radnike. Niko iz pozorišta ko se bavi marketingom ne može po zakonu o radu, zbog sukoba interesa, po članu čini mi se 113, da radi marketing u drugoj firmi, za drugu firmu koja je registrovana isto kao pozorište. Ili svjetlomajstor, ili tonmajstor, niko ne može. E sada, da bi se to izbjeglo, obzirom da smo mi specifična sredina, mi smo mali i logično je da, znači, zakon decidno kaže ne može. On zabranjuje i kažnjava. Ovdje u ovom zakonu, ovo što je rekla gospođa Milica Kotur, ona je u pravu. Oni su čak izašli preko toga i rekli da se uz pismenu saglasnost direktora može. Znači, pazite, ovo je istina. Znači, ja sad hoću to da objasnim. Pazite, ono što vam direktor da neko rješenje, imate pravo žaliti se upravnom odboru, ako je to već. A ne govorim samo o glumcima, ja govorim stalno o svim radnicima, o svim zaposlenima, o toj specifičnosti. I to je teško. Naprosto mi kršimo zakon. Ja sam gledao ovu emisiju, sad niste ovdje pustili, gdje Stojković kaže, a tamo u tom dječjem pozorištu su potpisivali ugovore na 2 godine. Kao da smo mi, ja sam kreten, ovo su mali glumci, mi smo veliki, naš upravnik nama nije dao. Vaš upravnik tada je kršio zakon o pozorištu, koji je bio najveći akt, najznačajniji o pozorištu. A zašto je on izglasan? Trebali smo se svi možda boriti na više i tako dalje. On je i moji glumci u dječjem pozorištu potpisivali ugovor na 2 godine, ali niko nije izbačen, niko nije kažnjen, niko nije imao nikakav problem. To je stalni radni odnos na 2 godine. Ima još tu jedna stvar. Mi govorimo, to je problem samo kod pozorišta nacionalnog tipa, javne, kao javne ustanove. U drugim, nemate taj problem u pozorištu privatno, nemate u pozorišnim trupama, u pozorištu udruženja građana, jer je drugi sistem sasvim važi. Ovdje je osnivač vlada.
znači i ministarstvo prosvete, ali vlada Republike Srpske. Ono ima novce koliko ima kao osnivač i pokriva to. Ono nama odobrava sistematizaciju radnih mjesta, ne može direktor, mada stoji i ovdje u ovom zakonu, čak su profulali, stoji i predlaže direktor sistematizaciju, a niko je ne usvaja. A dalje, niti je upravni, po ovom zaboravili su, ni upravni odbor ne razmatra. I ne piše ko donosi. U svakom zakonu donosi direktor. Izabran je direktor i taj čovjek je došao sa određenom vizijom. Dobio je mandat na 4 godine i on mora da je provede. Neko mu je znači, tu njegovu viziju potvrdio kao najbolju. On bi trebao da donosi sistematizaciju uz saglasnost ministra. Znači, logično saglasnost jer oni nemaju novca. Ja mogu napraviti 100 radnih mjesta, ali to niko ne plaća. Mi danas imamo sljedeću situaciju, sad ne znam, 17 glumaca konkretno u dječjem pozorištu, u Narodnom pozorištu 35. Mi imamo zaposlenih 14, ova tri ne znamo kad ćemo zaposliti jer to zavisi od ministra da li je obezbedio pare. I jednostavno mogu 1000 i vi također. I sad da proširim već priču na ono što je najbolnije na neki način gdje je najviše rasprave uzelo, to su ova na 4 godine i tako dalje. Nažalost, ja ne znam ko će biti primljen nekad na 4 godine. Možda ta 2-3 glumca gdje stoji prostor ako ovo ostane i možda, ne znam, 2-3 glumca ako ima prostor u sistematizaciji Narodnog pozorišta. Ovi svi, jer zakon se ne odnosi, ovaj novi, o pozorištu, ne odnosi se na radnike koji već imaju određene ugovore. Znači, čekajte, šta to sad znači? To znači da po ranijem zakonu, evo recimo u Narodnom pozorištu, izvinjavam se, postoje ljudi koji imaju stalni radni odnos, glumci, tako, u ansamblu. I ima ih nekoliko koji vrlo rijetko igraju, je li tako? To je, da. Ali će oni i dalje ostati tu, a neko ko je recimo došao novi, mlad, ne može dobiti radni odnos zato što nema prostora. I takvih je to sad znači? Možda 70 primjera. Da li sam u pravu? Ja stvarno ne znam šta taj član uopšte znači. Kako je moguće uopšte... Ja znam da kad dobijem svoju potvrdu u pozorištu, piše da sam ja zaposlen na neodređeno vrijeme. To je stalni radni odnos. To je stalni radni odnos. Na neodređeno. I vjerovatno i po tom novom, pošto nije se nikakva dževa digla tolika oko te tačke, tako da mislim da tu nema nekakvi... Ne, ima član 80 koji tačno kaže da svi zaposleni radnici u pozorištu ostaju istom. Da. Znači, A što se tiče toga da sam govorio ono što glumce, da tako kažem, žulja u ovom zakonu je zato što me Jelena to pitala. Ja ne mogu da govorim, mislim, mogu da govorim naravno u ime svih pozorišnih radnika, ali ja govoreći o glumcima, tu naravno podrazumijevam i reditelje i kostimografe i scenografe. Pozorišni umjetnici. Znači, ja sam govorio iz pozicije glumca zato što me Jelena pitala šta glumcima u tom slučaju najviše smeta. Dobre, evo da pitamo šta smeta upravnicima. Da. Šta smeta upravnicima? Pa, evo, recimo, upravo ta sistematizacija gdje smo imali uvijek problem. Mi mislimo, ja mislim lično, da sistematizaciju donosi direktor. I taj direktor, kako napravi sistematizaciju, ali, nažalost, ne prati se to što čovjek napravi određenu sistematizaciju u smislu da možeš da primiš i radnike. Ako ne možeš da primiš radnike, ponovo si došao u poziciju da ne možeš da ostvari svoj plan i svoje vizije. Vrlo je sve tu ovako zamršeno. Ako kažem da, recimo, pošto je pomenut umjetnički direktor, Dječje pozorište Republike Srpske nikad nije imalo, ja sam direktor i umjetnički direktor. Znači, što u našem statutu stoji, od kad sam ja došao u pozorište i stajalo je, direktor, ako nema umjetničkog direktora, obavlja i poslove umjetničkog direktora. Ja zato nemam ni 1% i nikad nisam imao. I nisam sebi dozvolio da ja to sam, pa izvan znači, ovih okvira, pravim. Na moju sreću sve se odvija, po meni, na najbolji mogući način što se tiče pozorišta. Ali ovdje ima, piše da umjetnički direktor ne može biti član drugih organa, da ne može biti generalni direktor i tako. Ne znam ušte zašto to piše. Ali evo jednog dana kad vi odete u penziju, da? Pa recimo na čelo dječjeg pozorišta dođe neko ko je menadžer.
To je sad pitanje osnivača. I šta onda? Tu ne može niko od nas na kraju osnivač i onda što je najtužnije podjela po partijskom sistemu. I već se unaprijed zna, evo tu ću reći jedno isto rješenje iz okoline, već se unaprijed otprilike zna toj partiji pripada i ta partija. Sad ta partija ako nema, ona postavlja ne znam koga da zadovolji svog člana. To bi trebalo na svaki način da se spriječi i da se postavi neko ko stvarno ima veze i sa pozorištom i šire sa kulturom, ukoliko nemaju takvo rješenje. Čekajte, da li je kod nas sada tako? Uvijek je tako bilo. Pa jeste, je li vaš postavila partija? Ne, ja nisam nikad bio član partije. Dugo ste, ja ne znam kako da objasnim. Sad bi ja, otkud ja toliko, kako? Pa vjerovatno zato što kad sam došao imao sam dva glumca, sad ih je 14, kamo sreće da ih je 20. I nismo imali nikad pozorišni, imalo rediteljima, reditelja nije imalo, ne znam, kostimografa ima kostimografa i tako dalje. Ali evo recimo iz okoline, iz Hrvatske, jedna stvar, kako oni rješavaju pitanje tog njihovog intendanta u nacionalnim teatrima, ne samo konkursom, pošto svi znamo da je konkurs, da ne kažemo namješten, smiješan, jer ga na kraju osnivač ga postavlja. Oni imaju intendanta postavljaju na poziv ili putem konkursa. Znači, ukoliko oni nemaju, oni pozovu istaknutu ličnost i kažu sa tim se mora saglasiti savjet umjetnički ministarstva ili ako je recimo HNK u pitanju savjet grada Zagreba i savjet ministarstva Hrvatske. I oni daju preporuku ministru. Ministar odlučuje, vlada znači, se saglasi sa tim i uopšte nema konkursa. Jer to je ono što država stoji iza nekoga i država mora da misli, ne može da postavi bez veze nekoga. I tu nema nikakvih političkih igara. Tu treba biti ime, treba biti menadžer, treba biti jedna sveobuhvatna ličnost koja će da vodi jer ulažu se ogromna sredstva u takve ustanove, žele se veliki uspjesi, međunarodna saradnja. Šta se očekuje od nacionalnih teatara? U ovom zakonu ne postoji ništa. Mi imamo 5000, recimo, maraka u prošloj godini za međunarodnu saradnju, a zna se da dobijemo po 10 poziva u svijet kao lutkari da odemo i da predstavljamo kulturu Republike Srpske. Sa takvim sredstvima se ne može ići, ali mora da postoji nešto u tom zakonu koje afirmiše sve teatre na uspjehe, na velike nagrade. Šta poslije toga? U kom smislu se oni unapređuju? Da li im treba dati još radnika? Uglavnom, ne postoji ništa. I ovdje što je problem je malo pojmovnog tipa određenja u zakonu. Evo, ja sam pokušala da se probijem kroz taj pravni jezik i mnogo toga mi nije jasno. Prvo, nije mi jasno gdje se mogu naći definicije pojmova koji se koriste unutra. Drugo, recimo, ko je taj ko određuje šta je visoka umjetnost, što smo malo prije pričali? Da, preciznost, to je, ja mislim, visoko estetskog tipa. Znači, visoka kultura, kaže, i prave umjetničke vrijednosti. Mislim, apsolutno smiješno. Mislim, baš ono to treba, to se podrazumijeva u javnim ustanovama nacionalnog tipa. Na čega će se ugledati amateri? Na čega će se, razumijete? Da. Znači, ako se država ulaže novac u takve kuće koje izabere da su nacionalne i mora da traži da imaju uspjehe na međunarodnom planu. Da, ali ako mora da im obezbijedi sredstva da odu na međunarodni plan. Ali moraju obezbijediti sredstva. I da. Tu jeste. U onom zadnjem dijelu ne postoji ništa. Šta sve obavezuje osnivača? Šta bi on još morao da napravi? Ali evo ima jedna stavka koja kaže da programska koncepcija i repertoar u pozorištu ne može imati uvredljiv i diskriminirajući sadržaj. Pa to se za mene podrazumijeva znači? I da to ne treba da piše. Pa to bi trebalo mislim, da se nekog vređemo. Ja mislim da niko normalan ne bi vrijeđao bilo koga. Mi čak u ratu ovdje, u dječjem pozorištu konkretno, nikada nismo bilo koju naciju na neki način uvrijedili. Uvijek smo, jer sva su djeca ista i mislim to je isto i u narodnom pozorištu. Mislim da se to ne tiče samo nacije, to uvredljivi, diskriminirajući sadržaj može da bude na više nivoa, nego je pitanje ko je taj koji odlučuje šta je to diskriminirajuće i šta je to uvredljivo. Jer time jako može da se manipuliše. Svako može otići na predstavu danas i reći mene ovo vrijeđa na neki način. Da, sve što je satira neka ili neka blaga kritika, pozorište, što je sasvim normalno. Pozorište je tu da pokaže, mislim,
pravo lice, pravo lice, ne da ima pravo, nego mu je to osnovni zadatak. I sad, ko odlučuje ako se neko nađe tu prozvan, uvrijeđen, ako osjeti da ga neko tu diskriminiše sa scene, ko to odlučuje uopšte? To ne piše tu. Da. Da li je ovo nacrt zakona koji je radna grupa imala u rukama kada je ovo imala sastanak? Ovo je dio nacrta koji je radna grupa imala u rukama. Dobro. Znači sa našim sugestijama i to od tog pojmovnog, da vas pa nadalje, jezičkog, gramatičkog. Od prvog člana, kad uzmete i pročitate, to je nabac, to bi trebalo biti dva člana. Nema dve tačke pa da se nešto nastavlja, pa šta se i tako. Samo prvi član kad pročita onaj ko nema veze s pozorištem, on vidi, pa čekaj, kako, šta ovo znači? Eto, to sam ja htio da vas pitam, koliko se ovo što mi sad imamo pred sobom razlikuje od onoga što su oni vama prezentovali i što ste se vi s njima dogovorili? Pa ima, ne sad da ovog časa da govorim, ali ima neki razlika, nešto je i popravljano. Ali oni, uglavnom, pošto ja ne znam kako je funkcionisala ta radna grupa, oni u stvari vaše primjedbe koje smo mi i poslije iznijeli ni tad nisu u stvari usvojili. Kažem, ja nisam znao niti iko iz radne grupe, ne znam, možda je neko znao, ali je bio red osnovni da nas pozovu i da kaže mi stojimo onda svi iza toga. Neko nije htio da stojimo iza toga, je li tako? Mislim, jer da je htio, pozvao bi nas i mi bi imali još jedan sastanak. I mi smo i ja, a sad ja ću svoj, ako treba, dati dio predloga koji sam imao i tada, ne razlikuje se ni sada mnogo. Znači imamo konkretno jedno od najuspješnijih pozorišta lutkarskih u Jugoistočnoj Evropi, dječje pozorište Republike. Ništa specifično za tu oblast. Pazite, riječ je o oblasti. Nemate za neki razvoj, nemate znači specijalna neka radna mjesta, nemate ništa to što je govorio. O muzejima samo se pominje kao i lutkarstvo, kao umjetnost. Znači nema. Znači nije ništa razrađeno. I ono što je dotaknuto nije u tom smislu razrađeno, da bi bilo jasno. Ko je samostalni umjetnik? Da, ko je ili istaknuti samostalni umjetnik? Upravo ja to želim da vas pitam šta znači samostalni umjetnik? Pravilnik o samostalnim, ne znam, istaknutim umjetnicima. Kako se... Da li je samostalni i istaknuti nije isto? Ajmo za početak, šta znači samostalni umjetnik? Koji obavlja sam svoju umjetničku djelatnost. Da li je to status koji postoji u Republici Srpskoj? Ja ne znam da li neki pravilnik, čini mi se da je bio... Ja mislim da u Srbiji to riješeno. U Srbiji postoji, da li postoji ovdje? Ovdje mislim da ne postoji. Tamo se pominje, ali nisam tačno siguran. Pošto mi ne znam da li uopšte imamo nekoga ko može da se zove slobodni umjetnik. Ja znam da postoje nezaposleni umjetnici, ali slobodni umjetnik nije isto. To je potpuno drugi pojam. Nego htio sam ovo da kažem, pošto svi ljudi koji su bili u toj radnoj grupi, svi na neki način se odriču, mislim... Finalnog proizvoda. Odriču se tog zakona, odriču se sadržaja tog zakona. I onda se ja pitam, ko je u stvari napravio taj zakon? Da, ko je to napisao? Ko je to napisao? Ali evo, gospođa iz ministarstva je vrlo otvorena i traži sugestije. Ako imate 15 ljudi, ja koga god znam iz te radne grupe, svi kažu, mi smo to dali, oni to nisu tako napravili. Onda se ja pitam, ko je to uopšte napravio? Ko je to napravio tako nakaradno? Ko nije poslušao radnu grupu? I zašto nije poslušao radnu grupu? Ako članovi radne grupe sada imaju takve primjedbe, oni su ih sigurno imali prije donošenja takvog zakona. E to bih ja volio recimo da znam. Ko je pustio da uopšte takav predlog zakona izađe, a da članovi radne grupe nisu uopšte saglasni s tim? Da, ali evo formalno taj zakon je stajao na stranici ministarstva 15 dana, niko se nije bunio, niko nije imao primjedbe i samim tim on je otišao u proceduru. Ja nisam znao ni da je na sajtu i ne prevrćem po sajtu i on nema vremena za to. Ne znam koliko drugi ljudi. Nažalost, što je tako i ne znam šta bi promijenio i da je bilo ko... Da, ali evo ja ne sumnjam da će se sada nešto promijeniti u odnosu na ovaj nacrt, s obzirom da su održane javne rasprave u tri grada i da se poprilično ozbiljno shvatila ova priča, ali tu dolazimo do jedne velike teme. Ja negdje mislim da je ovaj zakon ovako poprilično amaterski sastavljen, zahvaljujući tome što mi zapravo nemamo jasno definisanu ni strategiju kulturnog razvoja, niti kulturnu politiku u Republici Srpskoj. Zakon o kulturi.
Šta s tim da se radi? Postojala je neka strategija kulturnog razvoja za period od 2010. do 2015. Isteklo je i više nema ništa. Sad bi trebalo da se sumira šta je potom urađeno, je li tako? To je bilo normalno. Prvo da ministarstvo podnese izveštaj šta je učinjeno po toj strategiji, ali ni u toj strategiji nije bilo jasnog akcionog plana izvršenja tih vizija ili ideja koje su tu zapisane. I ako donesemo i novu strategiju u kojoj neće biti jasno akcioni plan pokriven ekonomskim pokazateljima ulaganja određenog i načina kako da se provede, to je bez veze. Mislim, to ne treba. Pa sa ovim 1% budžeta koji odlazi za kulturu i od toga, čini mi se, 91% ide za plate zaposlenih u kulturi, teško da može išta da bude promijenjeno u dogledno vrijeme. Pa, vjerovatno. Znate kako, to što se zove kulturna politika, to kulturna politika Republike Srpske, kad stavite to ovako pod navodnike na Google, to ne postoji. Nema ništa. Ne postoji stranica na kojoj će izaći nešto što ima tu sintagmu. Kulturna politika Republike Srpske. Nijedna. A ko bi trebalo da odluči o tome šta je kulturna politika? Šta mislite, Boris? Trebalo bi ljudi, valjda, koji su dovoljno, da ne kažem, mislim, mi ni u čemu, krasi nas to što nemamo nikakav plan ni u čemu. Ali kako sad da procijenimo? Ko su ti ljudi koji bi trebalo, prvo ko da procijeni, drugo kako da procijeni, koji bi trebalo da donesu neki predlog kulturne politike? Pa to su ljudi koji bi trebalo da budu u Ministarstvu kulture, valjda. Savjet Ministarstva kulture. Koji ne funkcioniše od neke 2000, ne znam koje. Zašto je to tako? 7. i 8. pa zato što je tad ukinut i više nikad nije postavljen. I to je problem. Je mnogo bi lakše bilo ministru obrazovanja i kulture da on ima savjet za kulturu. Jer valjda bi u tom savjetu za kulturu bili ti istaknuti umjetnici, ali da bi mi imali istaknute umjetnike, što je stajalo zaslužni umjetnici u kolektivnom ugovoru, pa nikad za 15-20 godina Republike Srpske nije izabran ni jedan zaslužni umjetnik. To je nemoguće da ne postoji ni jedan zaslužni umjetnik u Republici Srpskoj. Znači, ovdje ispada da se ne želi da se prepozna umjetnik zaslužan koji ima međunarodne nagrade, domaće nagrade, koji naprosto je ličnost. Kao da ne želimo da izaberemo ličnosti u kulturi koji će se nešto pitati. Jer u tom slučaju ni sam ministar ne može da rješava sve sam, nego mu je dobro došlo jedno tijelo, kao što mi imamo umjetnički savjet, pa ako mi ne radimo dobro, to je umjetnički savjet je tijelo direktora, pa i ovo je savjet za kulturu je tijelo ministra. I treba da što prije ima to tijelo. To tijelo, Savjet za kulturu, ono treba da napravi predlog strategije kulture, predlog strategije kulture Republike Srpske i da vidimo kako ćemo da to provedemo. Ovdje još jedno pitanje, ja se izvinjavam sad što uzmem malo vremena. Ima jedan problem, ne želim da branim ministarstvo. Ne može vlada i ministarstvo sama napraviti ambijent u Republici Srpskoj i da bude kultura, da bude više pozorišta, da bude svega. Nigdje na svijetu nema nego vlade podržavaju nacionalne teatre i još po neku javnu ustanovu i neko koji ekstra projekat napravi. To je normalno. Neshvatljivo je da lokalne samouprave ne pokazuju nikakav interes faktički za profesionalizaciju svoje kulture. Da bi u Trebinju bilo, što za nas normalno, možda gledano iz Banja Luke, ali za mene je normalno da Trebinje ima svoje pozorište profesionalnog tipa ili amaterskog, poluprofesionalnog i da ga grad Trebinje pomaže, a da vlada i Ministarstvo vrste i kulture vidi za takva mjesta da pomogne na neki način, da ih podrži i u kom smislu. Tako je neshvatljivo da Bijeljina nema pozorišta, neshvatljivo je da Doboj nema pozorišta, Gradiška koji ima fenomenalne dvorane, nisu naše dvorane u Banja Luci ništa bolje, Mrkonjić grad, ne znam, istočno Sarajevo i tako dalje. Znači, po meni, postoji još taj, nije pravi odnos izgrađen u smislu predstavnika Ministarstva kulture Republike Srpske sa lokalnim zajednicama. Oni moraju otići u lokalne zajednice i pitati ih šta vama treba
da vide da li oni mogu šta pomoći, a zašto ste vi zainteresovani u vašem gradu, da li je to muzej ili je to pozorište, ili je to, ali da se digne na jedan viši nivo i da građani imaju od to koristiti. Svi će tražiti para za kulturu i ovako. Naravno, lokalna zajednica mora. Nesvatljivo je da lokalna zajednica koja ima 100.000 stanovnika ne osjeća potrebu da ima svoje pozorište. Tu je za pozdraviti Prijedor koji se bori sam i tu treba i Ministarstvo kulture da ulaže više. Treba pomoć ljudima gdje se vidi stalno jedan rast i razvoj, gdje oni prave sve bolje predstave. A to za sada drži grad. Recimo, znači, može se iz nekih grantova naći način da se pomogne i da sutra imamo u Bijeljini, u Doboju, u Trebinju, ne znam, u Prijedoru, Gradišti i tako dalje. To je normalno. Ali to je jedno sistematsko građenje neke klime koja je dobra za umjetnost. Recimo, koliko ja znam, svuda na svijetu je odobreno da neki privatnik koji je spreman da uloži u kulturu biva oslobođen ili dobija olakšice u porezu. Koliko znam, toga kod nas nema. Kod nas nema. Kod nas je to porezovano. Pa mislim, čitav taj, kako da kažem, nesluh, to je kao... Ja to doživljavam tako kao da je neko zabrazdio. Kad ne vidi šta u stvari predstavlja njegov osnovni identitet. Šta je to što će on i državnici i ljudi koji žive u ovom gradu i ovoj državi, šta je to što će oni ostaviti u amanet svojoj djeci? To neće, mislim, ti stanovi, ta auta koja oni dobiju, to im neće omogućiti identitet. To će im omogućiti nekakvu, da budu privremeno, materijalno obezbijeđeni. Ali to njima neće obezbijediti osnovnu stvar. Pripadnost, osnovna stvar nekakvog... Pazite, živimo u Banja Luci koja ima tu i sreću i nesreću, može se i tako reći, da živi između tri jaka centra. Između Beograda, Zagreba i Sarajeva. I Banja Luka mora podhitno da poradi na nekom, glupo je reći, ne identitetu, prosto na nekom duhu grada. Da se ne oslanja na ta tri centra, naravno, niti da bježi od njih. Treba da sarađuje, ali mora podhitno da se napravi nekakav autohtoni, neki prosto banjalučki duh. Po čemu će Banja Luka... Ali kako da se napravi? Ko da ga napravi? Pa da ga naprave ljudi koji se bave kulturom ovog grada. Evo vi se bavite kulturom. Kako se to radi? Ne samo ja. Ja ne mogu to bez razumijevanja ljudi koji će dati sredstva. Vi to radite. Ja znam šta vi radite i kako radite na tom. Ali kako bi se to moglo sistematizovati? Ja ono što najbolje mogu da radim je da budem glumac. Znači, ja mogu da savjetujem nekoga, ali moj osnovni zadatak je da se bavim glumom. I svako treba da radi stvari i na mjestima na koje je zaposlen da bude najbolji što je moguće. I mislim da je to generalno recept za sve, pored toga što nam treba nekakav plan i strategija koju mi na ovim prostorima, može se reći, nikad nismo imali. Da. Mislim, ne samo u kulturi, nego ni u jednom polju. I zato je tako što jeste. Zato što svako, mislim, ne radi dovoljno na tim mjestima na kojima si zaposlen. Mislim da to treba da bude neka odrednica, da svako na svom mjestu radi svoj posao najčasnije i najpoštenije što može i najviše što može. Da, pa evo, recimo, Bilošević je vodeći dječje pozorište pokazao kako postojanje strategije neke dugoročne može da napravi i manje više u nemogućim uslovima u kakvim rade umjetnici kod nas, nešto za što se čuje i u regionu i šire, nešto čime možemo da se ponosimo. Ovo sve što mi radimo su nemogući uslovi. Pa jeste. I taj, kad kažeš, i budžet za kulturu, to je isto smiješno. Ali mi sve vrijeme zapravo pričamo o sistemu koga nema. Kako da napravimo sistem? Pa, prvo moramo, evo, kao ovaj zakon, i ovo je na kraju jako dobro što se dogodilo. Nije to, dobro je i za ministarstvo, dobro je i za nas sve. Ja mislim da je jako dobro što se konačno govori o tome. Malo smo se svi uozbiljili, malo smo svi počeli da razmišljamo o svom sutra. I mi, znači, koji praktikujemo umjetnost i neko ko na neki način nam pomaže da provedemo, moramo imati čvrste zakone. Ako donesemo zakon, moramo se naučiti da ga poštujemo. Zato ili na dve godine, ili na četiri, ili bez te dve i četiri,
Kakav god bude zakon, mora se provesti i ja sam tu legalista i jednostavno uvijek će tako biti, to je dobro. Da, ali morate onda moći da stanete iza da. Tog zakona. Sad je to pitanje, stali smo na samostalnim umjetnicima ili slobodnim umjetnicima, već da. Kako bi ranije to bilo. U Srbiji postoji zakon o kulturi. I ovaj zakon, da kažemo, malo je uzimano iz Hrvatske, malo iz Srbije, i zakona o kulturi. U Srbiji nema zakona o pozorištu, još uvijek ne mogu da se dogovore o što čemu, ali je zakon o kulturi viši od zakona o pozorištu. Znači, mi sve ovo što želimo da napravimo sistemski, trebamo napraviti zakon o kulturi Republike Srpske, u kojoj će sve ovo što mi govorimo decidno stajati. Ko je slobodan umjetnik? Šta on treba? Da li on treba imati akademiju ili ne? Da li ima srednju školu? Da li imate umjetnika koji nemaju ništa, ali su dobili silne nagrade u svijetu? I to u umjetnosti je sve moguće. Znači, ne može se samo odrediti diplomom čak. Tako da, ali recimo, pošto smo imali skoro jednu situaciju ovdje za nas pisce neprijatnu, da Udruženje književnika nije dobilo tu titulu od značaja za Republiku Srpsku, da. To je neshvatljivo. U Srbiji, kad se neko treba da izabere za samostalnog umjetnika, a pogotovo istaknutog umjetnika, prvo se šalje Udruženju književnika Srbije ili Društvu pisaca koji su na nivou Republike Srbije da daju predlog, čovjek traži, ali on mora se obrati svom matičnom udruženju koje će reći da. A on mora biti najmanje 6 godina u udruženju, on mora da ima takva književna djela i takva, mora da ima takve i takve nagrade, to je sad za istaknutog, za slobodnog umjetnika, nešto drugačije. Tako je za muzičku pozorišnu djela, znači udruženje dramskih umjetnika. Kad budemo postavili udruženja dramskih umjetnika, znači pozorišnih umjetnika, književnika, koji stvaraju jezik i muzičara i tako dalje, od republičkog značaja, onda će se neke stvari isprofilisati. Postoje neki organi tu koji će moći da stvore i oni mogu da, i mi preko njih sa tim zakonom utičemo na što šta. A ovdje mi sada, znači, svi se zaklinju u jezik srpski, svi svojataju velike pisce, hvala Bogu, ima ih dosta u Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj, ali ne dozvoljavaju da bude udruženje književnika od značaja. Pa zamislite, oni koji stvaraju jezik i pišu tim pismom, a to je tako povezano sa izdavačkom djelatnosti u Republici Srpskoj koja je gotovo zamrla, koja je naprosto ne može da diše, gdje treba im dati poticaj. I tako dalje. Znači, mnogo stvari ima, ali to može samo riješiti zakon o kulturi. A onda je kroz taj zakon, naravno, i pozorišni djelatnici i svi ostali, i mislim da bi mi došli u jednu solidnu poziciju i da svaki osnivač ono što je preuzeo ispunjava blagovremeno i onda može da one koji vode ustanove žestoko da sankcioniše za svaku i najmanju grešku. A ako sam osnivač ne može da prati razvoj, tu su već problemi. Postoje u ovom predlogu zakona neke stavke koje govore upravo o tome o čemu vi govorite, ali opet je nedovoljno precizno i nedovoljno jasno šta to znači. Ako se ne da nešto što je na vrijeme, blagovremeno, što je smiješno, pa to, ako se ne poštuju, ne znam. To je tako tužno na kraju sa tim, ali ne kaže nigdje, nije samo osnivač vlada, osnivač su i gradovi i privatnici i svi ostalo. Znači, mora se znati šta je osnivač i osnivački taj ugovor, šta on podrazumijeva. Piše, kaže, dovoljan broj kadra, dovoljan prostora. Šta je dovoljan broj kadra i šta je dovoljan prostor? Da, ovaj dio što se tiče pozorišnih grupa, samostalnih umjetnika, pozorišta pri udruženjima građana, treba relaksirati po ovom mišljenju apsolutno. To je jedini način, znači bez ikakvih otežavanja, uslova i ostalog. Dajte da ljudi koji ne rade, a ima mnogo izvrsnih umjetnika mladih koji ne rade, oni pitanju li će ikad uspjeti u javnu ustanovu doći. Da. Jer su već faktički javne ustanove popunjene. Ali i ne treba svi da budu u javnim ustanovama. Naravno, ali to je sad ta situacija da svako želi neku veću sigurnost, razumijete. A ovdje otprilike možda po 3 čovjeka da se prime i u narednih 20 godina dok neko ne ode u penziju, nema šanse. Mislim, jer su sistematizacije takve, one su okviri.
Da li će neko odobriti ili neće, to ne znamo. Ima tu, da, recimo, čitava ingerencija tog savjeta, čitava ingerencija umjetničkog direktora je prebačena u stvari na umjetnički savjet. Zapravo nema uopšte objašnjenja u ovom predlogu zakona šta je umjetnički direktor. Ne postoji objašnjenje niti zadatak koji umjetnički direktor obavlja. Sve te stavke su prebačene na umjetnički savjet koji bi u principu trebao da bude jedno savjetodavno tijelo. Ono jeste, samo sam. Ono i, ali pazite, tamo piše da je savjetodavno tijelo koje donosi repertoar. Ono može samo predlog dati, a direktor donosi. Čak ni to. Da, ono nije treba, precizirano. Tu ono treba da odlučuje, pošto je svuda umjetnički direktor, zato se na kraju krajeva i zove umjetnički direktor, koji donosi nekakvu direktivu, a ovi su savjetodavno tijelo i u samom njihovom nazivu postoji da je on nekakav savjetodavac, ne neko ko donosi prijedlog o repertoaru. I čitave te ingerencije kojih imamo jedno 5-6 tih stavki maltene mogu da se prepišu na umjetničkog direktora. I to je recimo jedna od loših stvari tog zakona. Mnogo je tih stvari. Evo, mi smo potrošili vrijeme za emisiju, a nismo uspjeli da dohvatimo zapravo većinu tema. Između ostalog, tu postoji i termin prvaka drame koji je nedovoljno objašnjen i mi svi još uvijek ne znamo na što se to odnosi. Ali hajte ovako da vas zamolim za kraj, imamo još 2 minute, da svaki od vas po jednu minutu kaže neku poruku koja mislite da bi trebalo da bude važna za kreiranje zakona o pozorištu. Evo, Peđa. Nadamo se recimo da ovo gleda neko iz ministarstva koje radi na tom zakonu. Ja mislim da je ovo prvi put možda, evo, pošto dugo trajem, da se ovako ozbiljila situacija i da je to jako dobro za samo ministarstvo. I uvijek je to dobro da poprave stvari naprosto i da ponovo onima koji su ponudili neke stvari pokušaju da usaglase kako bi bio taj zakon napokon što bolji. I ja mislim da tu ima šanse i da ima izgleda. Nije sve baš ni crno kao što se predstavlja, ali stvarno ima u tom pojmovnom određenju nedorečenosti i tako dalje. I to su najbolnija mjesta. Ja se nadam da ćemo mi uskoro doći do zakona o kulturi Republike Srpske, da ćemo na taj način ispraviti sve ovo što trenutno je teško popraviti u ovom času ili onako u jednom zahvatu. Mislim da je to suština. Ja znam, pošto je ovdje riječ o pozorištima, evo, i Narodno pozorište fantastičnih rezultata ima. Ako kažemo da su u Brčkom bili samo sa 2 predstave ove godine osvojili nagrade, Dječje pozorište je stalo negdje u svijetu. Mislim da, bar što se tiče tih nacionalnih ustanova, da tu nema nekih velikih problema. Osim uvijek financijski, to je svugdje naravno. Nama trebaju gradska pozorišta. Ovo što prije treba za sve ostale slobodne umjetnike, pozorišne grupe i pozorišta pri udruženjima građana, što je pomalo upitno, ali ako tako stoji i da se može, da se ima sluha za to i razumijevanje, da bi mi popravili naprosto jednu sliku u Republici Srpskoj. Hvala. Boris? Pa ja mislim da moja poruka je da saslušaju ljude koji se taj zakon direktno tiče. Da, pa koliko ja vidim, postoji dobra volja i sa strane ministarstva. Gospođa iz ministarstva je vrlo otvoreno rekla da treba raditi na tom nacrtu. Znate kako, sudeći po tome da oni nisu usvojili predloge radne grupe, ja uopšte ne mogu da budem optimista dok ja ne vidim da je to promijenjeno. Kako to ide u tom administrativno-političkom svijetu, obećanje je uvijek tu, kao stoji obećanje. I ja u ta obećanja neću vjerovati dok se taj zakon ne promijeni i dok se ne unesu stvari koje smo mi htjeli da se unesu. I da se on kao takav izglasa. Dotad ništa ne mogu da vjerujem. A mogu samo da im poručim da nas saslušaju, jer mi nismo ljudi koji bez neke prijeke potrebe pravimo probleme. I još da kažem da se podhitno mora nešto vidjeti za tu
kulturnu politiku, da se naprave ljudi koji će time ozbiljno da se pozabave u narednom periodu. Evo recimo imamo i slučaj ovog kratkofila koji je ugašen. To su stvari koje bi trebalo da budu sramota za jedan grad. Sramota za jednu državu. Da se desi da ovdje je stvar ličnog entuzijazma i incidenta da se dešavaju tako neke stvari. I onda i takvu stvar koja se pokaže, to bi trebalo da bude u stvari naše ogledalo u svijet. Mislim da je to pravi primjer kako mi trebamo da kreiramo svoj imidž prema svijetu. Sve u svijetu, kratkofil je naš imidž. Mislim da je zaključak da bismo svi trebali malo zbiljnije da shvatimo kulturu i umjetnost, je li tako? Da. Da. Gospodo, hvala na gostovanju. Ovo je bila Art mašina na temu nacrta zakona o pozorištu. Vidimo se za 7 dana. Hvala.